Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ešrefil enbija'i wal mursalin, nebijina Muhammed, sallallahu alaihi wasallam. Qala subhanahu wa ta'ala fi kitabihil kerim, a'udhu billahi mine shaitanir rajim, ja ejuhalladhina amanu kutiba alaikumus sijam, kema kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tettekun, amma ba'd. Blagodarnost mu pripada jedinstveno samo na vozvišeni od Gospodar Allah subhanahu wa ta'ala. Svedočam deka Allah dželešanu jedinstveni od Gospodar kogo treba da go verujame i obožavame vo našio dunjalučki život. Svedočam deka Muhammed sallallahu alaihi wasallam poslednji od Allahov pratenik i pečato nasite Allahovi pratenici. Kogo Allah dželešanu go isprate do celoto čovečanstvo, ljudje to da gi opomenet i da gi podučet, da go veruvat i obožavat jedinstveno samo gospodar od Allah subhanahu wa ta'ala. Selam i salavat ispraćam na Allahovi od prateni Muhammed sallallahu alaihi wasallam, na njegovata čestna familija, njegovite vredni drugari i na site muslimani koji go sledele go sledat i će go sleda njegovi od pat, njegovi od sunnet sve kijametski od den. Na početo go molam Allah dželešanu da ni go pokaži pravi od pat, da ni dade istajnost na toj pravi pat, da živeme vo islam i da ne umreme nikako osven kako muslimani. Na početok počituvani vernici ve pozdravu vam so islamski džennetski pozdrav. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Počituvani vernici se navodjame vo ovaj mubarek mesec Ramazan, mesec koji na vistina go promeni naši od način na život, mesec koji što na vistina ima mnogo promjeni i vernicite i muslimanite se promenuvat vo ovaj mubarek mesec Ramazan. Mesec koga nije go promenavme načino na jadenje i na pijenje. Mesec koga nije go promenavme živenje to vo ovaj naš dunjalučki život. Zato vas odozvolo od Allah dželešanu vo ovije nekoliko minuti ke se potrudeme da objasneme i da kažeme i da dademe nekoj porak i dosite nas deka na vistina ovaj mesec mesec na promenata. Mesec koji što na vistina Allah dželešanu ni go dal i so toa Allah subhanahu wa ta'ala ni se smiloval, nije da iskoristeme ta šansa i da gi iskoristeme ovije šansi vo našio dunjalučki život, zada inša Allahu ta'ala ponataka bideme promenati i da bideme ušte podobri Allahovi robovi. Zato Allah subhanahu wa ta'ala preko ovaj mesec što nas ni go dal, saka da ne smenet i nije da se promeneme i da bideme podobri Allahovi robovi, koji često pati kažuvame i inša Allahu ta'ala ke kažuvame vo innina deka nije ako sakame da uspejeme i vo ovaj dunjalučki život i vo inni od svet ahiret, morame da imame takvalog i bogobojazljivost. Zato ovaj mesec najdobra ta šansa nije da se promeneme i da go zgolememe našio takvalog i bogobojazljivost prema jedinstveni od gospodar Allah dželešanu. Bidiki Allah dželešanu kažu ovo sura El-Bekara 183 od ajet. Ja ejuhalladhina amenu kutiba alejkumus sijam. Ovi koji verujate propišan vi je vas post kema kutiba ala alladhina min qablikum. Taka kako što im beše propišan i na onije koji beja pred vas. La'allakum tettekun. Zada vi je bidete bogobojazljivi. Zato nije treba da iskoristeme ova šansa, da go iskoristeme ovaj mubarek mesec Ramazan, da se popraveme i da vdahneme vo našite srca
takvalog i bogobojazljivost prema jedinstveniji od Gospodar Allah subhanahu wa ta'ala. Ovaj Mubarek mjesec Ramazan šansa nije da se promeneme i da go promeneme naši odnos prema namazot, prema tije obrski, prema tije farzovi, što Allah subhanahu wa ta'ala nas njegi ima propišano. Zato u ovaj Mubarek mjesec Ramazan treba da se potrudeme i da vidime kakva je naša ta vrska i kakva je naša ta situacija so naši od namaz. Zato ovaj Mubarek mjesec Ramazan je jedna najdobra šansa nije da se promeneme vo naši od ponatamošen život, da se promeneme i inša Allahu ta'ala da ne umreme nikako osven kako klanjači, osven kako ljudi koji što go obavuvat, to i fars i ta naredba prema jedinstveniji od Gospodar Allah subhanahu wa ta'ala. Navistina ovaj mjesec šansa nije da počneme da go klanjame naši namaz vo Allahovite džami. Navistina ovaj mjesec Ramazan šansa nije da se potrudeme sekogaš da se nadprevaruvame jedni so drugi, da se trudeme naši namaz ako go obavuvame vo Allahovite džami, sekogaš da se trudeme da bideme vo prvite safovi. Zato za čuvanje to na namazot Allah subhanahu wa ta'ala vo sura Al-Baqara 238. ajet nivika Hafizu ala salavati wa salati l-usta wa kumu lillahi qanitin. I vi čuvajte gi vašite namazi i čuvajte go vaši od namaz, onaj koji što je središen namaz, i vi je stanete i bidete pred Allah subhanahu wa ta'ala počinjeti, bidete predadeni pred vaši od Gospodar Allah dželešanu. Zato, počituvani vernici, ovaj Mubarek mjesec Ramazan je najdobra ta šansa nije da se promeneme so naši od namaz i inša Allahu ta'ala ponataka da bideme ušte podobri, ponataka da bideme od onije koji što go čuva toj namaz, gi čuva negovite ruknovi, gi čuva negovite uslovi, gi čuva negovite farzovi, gi čuva negovite sunneti. Zato ako nije vo idnina, gledame deka navistina namazot ima pogolemo vlijanije vo naši od dunjalučki život i nadvor on namaz koga nije, već sme go isklanjale to i namaz. Gledame deka se imame podobreno so Allah subhanahu wa ta'ala, so Allahovi odprateni Muhammed alaihi salam, so našite familiji, so našite braća muslimani. Ako gledame deka nije navistina se imame promenato, togaž možeme da rečeme deka navistina ovaj Mubarek mjesec Ramazan beše sebeb, nije da se smeneme vo odnos za naši od namaz. Navistina ovaj Mubarek mjesec Ramazan je dobra šansa sekogaž nije koga će bideme vo blago sostojba, sekogaž koga nije će bideme zadovoljni da mu se zahvaleme na Allah dželešanu, da rečeme elhamdulillah što Allah dželešanu nigi dade ovije blagodeti i ovije nimeti, bireki vo ovaj Mubarek mjesec Ramazan nije se oddalečuvame od jadenjeto i od pijenjeto i od nekoj dunjalučki uživanja. Zato ovaj mjesec je najdobra ta šansa nije da se promeneme i da go promeneme naši od odnos so naši od Gospodar Allah dželešanu koga će bideme vo blago sostojba. Zato a drugo nešto što imame šansa i ovaj Mubarek mjesec Ramazan je najdobra ta prilika i najdobra ta šansa nije da se promeneme. Može bi Allah dželešanu nekoj brat musliman i nekoja naša sestra muslimanka gi ostavila na takvo iskušenije ti je da ima nekoj loši naviki. Loši naviki može bi nekoj neudhu billah pije alkohol ili nekoj može bi puši cigari. Zato ovaj mjesec i to i ibade što go pravime vo ovaj Mubarek mjesec Ramazan je najdobra ta šansa nije tije loši naviki da gi ostaveme i da se oddalečeme od njih. Zato da iskoristeme ova šansa tije loši naviki da gi ostaveme i ponataka
u ostatoku na našio dunjalučki život, inša Allahu Teala da bideme ušte podobri. Drugo nešto što navistina vo ovaj Mubarek mjesec Ramazan, imame najdobra prilika i najdobra šansa nije da se smeneme i da osmeneme našiot odnos prema Allahovata knjiga Kur'an il Kerim. Ako do včera i do deneska ne sme se družele so Allahovi odgovor Kur'an il Kerim, od deneska i od ovaj Mubarek mjesec Ramazan, se do krajna našiot dunjalučki život, nije da go promeneme našiot odnos so Allahovata knjiga Kur'an il Kerim. Da se potrudeme što poveke i poveke da se družeme so tije Allahovi ajeti, što poveke da se družeme so ta Allahova knjiga Kur'an il Kerim. A to nešto možeme da go napravime v ovaj Mubarek mjesec Ramazan, bideki ovaj mjesec je mjesec na Kur'an il Kerim. V ovaj mjesec Allah Đelešanu go započna objavovanje to na ova Allahova knjiga Kur'an il Kerim. I vo tije prethodni knjigi Allah subhanahu wa ta'ala gi započnal i gi objavil tije knjigi baš vo ovaj Mubarek mjesec Ramazan. Zato imame najdobra šansa i najdobra prilika nije da se promeneme i da go promeneme naši odnos so Allahovata knjiga Kur'an il Kerim. Može bi do včera i može bi do deneska imavme loš ahlak, loš karakter, nedobar moral. Zato ovaj Mubarek mjesec Ramazan i ovi Mubarek denovi se najdobrata prilika i najdobrata šansa i šansi nije da go smeneme našiot ahlak, da go smeneme našiot moral, bi reki taka će uspejeme ivo ovaj dunjaluk, ivo inni od svet ahiret. Bi reki Allah Đelešanu ne sovetува nije da zboruvame samo ona što je dobro i Allah Đelešanu preko ova Allahova knjiga Kur'an il Kerim saka da go popravi našiot moral, da go popravi našiot karakter, taka da i preko ovaj Mubarek mjesec Ramazan, ovaj mjesec je najdobrata šansa nije da go smeneme našiot ahlak, da go smeneme našiot govor, da go promeneme našiot pogled, da go promeneme našiot sluh, da gi promeneme našite race, da ne zemat osven ona što je halal, da gi promeneme našite organi na našeto telo, ako do včera nije sme pravile nekoji grevovi i nekoji zabraneti raboti prema Allah subhanahu wa ta'ala, ovaj Mubarek mjesec Ramazan je najdobrata prilika i najdobrata šansa nije da se smeneme i da go promeneme našiot ahlak. Zato Allah Đelešanu ni vika ja ejuhellezine amenu tekullahe wa kulu kaulen sedida. Ovi je koji vjerujete, plašete se od vaši od gospodar Allah Đelešanu. Izboruvajte samo ona što je dobro, ona što je samo vistina. Zato ovaj mjesec je najdobrata prilika i najdobrata šansa nije da go smeneme našiot ahlak. Ovaj mjesec je najdobrata šansa nije da go smeneme našiot nefs, nije da go promeneme našiot sabur, da bideme ušte podobri vernici, ušte posaburli vernici, ušte povike da imame strpljivost v ova savršena vera din Islam. Ako do včera i do deneska sme bile brzi i mnogo brzo sme se lutele, zato od deneske i od ovaj Mubarek mjesec Ramazan nije da se promeneme, bi reki tuka je najdobrata šansa i najdobrata prilika. Zašto do včera moževme da gi ostaveme, ne moževme da gi ostaveme tije zabraneti raboti? Zašto do včera ne moževme da gi ostaveme tije haram raboti? Ali od deneska možeme da gi ostaveme. Zašto do včera vikavme deka ne možeme nije bez pušenja i bez cigara. A koga vleze ovaj Mubarek mjesec Ramazan, koga vlego ovi Mubarek denovi, nije go ostavevme toa nešto. Bi reki toa je dokaz deka ovaj Mubarek mjesec Ramazan može da go promeni naši nefs, nije da bideme ušte poveke strpljivi Allahovi robovi. Ako do včera
sme imale stegnato i lošo srce, od deneske i od ovaj Mubarek mjesec Ramazan, možeme nije da go promeneme naše to srce, da ne zaviduva, da bidi iskreno, da im posakuva na drugite to što go posakuva za samite sebe si. Zato ovaj mjesec je najdobra ta šansa, nije da go promeneme naše to srce. Može bi do včera i može bi do deneska ne sme zboruvale so našite braća muslimani. Može bi do včera i do deneska sme se raspravale so našite braća muslimani, ali ovaj Mubarek mjesec Ramazan je najdobra ta šansa, nije da go promeneme naši odnos so našite braća muslimani, da im oprosteme, da im halaleme za nekoji raboti, ako može bi ti je nešto nas ni ima našteteno vo naši dunjalučki život. Zato Allah Đelešanu vika vo sura Ali Imran: الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. I džennetot je pripreman za tije koji što delat vo ime to na Allah Đelešanu, i koga se sretni i koga se ne sretni, i koji što je kontrolira nivnata lutina, i koji što im oprostuva na drugite luje. Allah Đelešanu i saka tije koji što se dobročinitelji. Zato ovaj Mubarek mjesec Ramazan je najdobra ta prilika, počituvani vernici, nije da se promeneme i da go promeneme naši od međuseben odnos so našite braća muslimani. Zato ovaj mjesec je najdobra ta prilika i najdobra ta šansa, nije da gi ostavajme tije zabraneti raboti, nije da se oddalečeme od tije grevovi prema jedinstveni od gospodar Allah subhanahu wa ta'ala što nije gi praveme. Ako do včera i do deneska sme bile nemarni prema spomnuvanje to od Allah Đelešanu, prema spomnuvanje to na Allah subhanahu wa ta'ala, od deneska možeme da se promeneme i ovaj Mubarek mjesec Ramazan je najdobra ta prilika, nije da počneme da go spomnuvame ime to od Allah Đelešanu, ne da produžeme da bideme i ponataka nemarni prema jedinstveni od gospodar Allah Đelešanu. A Allah Đelešanu ni nareduva nije da go spomnuvame Allah mnogo da go spomnuvame. Zato Allah Đelešanu vika vo sura Al-Ahzab 41. ajet i 42. ajet: Ja ejuhalladina amanu zkurullaha zikran kathira. Ovi koji verujete, spomnuvajte go Allah so spomnuvanje mnogo spomnuvajte go Allah Đelešanu. Wasabbihuhu bukratan wa asila. I vi je slavete go nego i na sabajle i na večer, i na utro i na večer, veličajte go, slavete go, vozvišuvajte go vaši od gospodar Allah subhanahu wa ta'ala. Ako nije do včera, ne sme go spomnuvale Allah Đelešanu, ne sme go slavele Allah Đelešanu, ovaj Mubarek mjesec Ramazan je najdobra ta šansa, nije da počneme da go spomnuvame Allah Đelešanu i da se oddalečeme od nemarnost. Ovaj Mubarek mjesec Ramazan je najdobra ta šansa, nije da gi promeneme našite odnosi so našite familiji, so našata sestra, so naši od brat, so našata hala, so našata teza, so naši od dajđo, so našata rodnina i so našata familija, nije da go promeneme naši od odnos, bi reki ova je najdobra ta prilika vo ovaj Mubarek mjesec Ramazan. Go molam Allah Đelešanu da go shvateme ovaj Mubarek mjesec Ramazan, deka na vistina imame najvredna i najdobra šansa koji Allah Đelešanu nije dal, nije da se promeneme i ponataka, ostanatite meseci i ostanatite denovi o naši dunjalučki život, da bideme promenati i da bideme se poblisku do naši od stvoritelj Allah Đelešanu. Go molam Allah subhanahu wa ta'ala
da go popravi naši odnos, da gi popravi naši te srca, da go popravi naši jazik. Go moleme Allah subhanahu wa ta'ala so njegovite ubavi, iminje i savršeni svojstva, da ni dade sabur, da ne napravi od tije koji go spomnuvat i veličat i slavat Allah dželle šanu. Go molam Allah subhanahu wa ta'ala da ve nagradi so neizmerna nagrada vas za vaše to vnimanije, za vaši sabur. Wa assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.